Kada čovjek ustane po noći, kada se probudi, lijepo mu je da svojim rukama potare po licu, odnosno po očima, da malo rastera san. Rastera san. Jer kada čovjek legne spavati, kako je došlo kod Buhari i kod Muslima, šejtan mu zaveže tri bota. Pa kada ustane, odveže se prvi čvor, kada se abdesti drugi čvor, a kada klanja dva rekata, ode i treći čvor, i tako šejtan biva pobjeđen. Došlo u hadisu Ibn Abasa, koga bilježi Buharija i predaje također kod Muslima u njegovom sahihu, da je rekao, kaže, bio sam kod moje tetke Mejmune, žene poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, pa sam se, kaže, popriječio popriko preko posteline, a Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, i Mejmuna su legli uzduž posteline. Pa smo, kaže, tako spavali, dok nije došlo pola noći, ili nešto prije pola noći, ili nešto poslije pola noći, znači oko pola noći. Znači, oni nisu mogli to precizirati kao mi, na ovaj precizan način, pa kaže tu negdje, znači bilo je oko pola noći, kaže, ustao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa je potirao svojim rukama po licu. Jemsahu neume an vajhihi, kao da je tjerao je san sa svoga lica, to jeste da se malo razbudi, jel, se razdrijema. Potom je proučio zadnjih 10 ajeta iz sure Ali Imran. Od riječi Allaha te barake od dana, inne fi halki se mao te lato. Ohtila fi lenje on nehari, le ajatel ne ulil albab, do znači kraja sure. Potom je ustao ila šinin muallak, do jedne obješene posude, one, ili kožne one, mješine koja je bila obješena, i onda se kaže abdestio iz toga, i toga je poslanik Lozov nekad pio iz stojećeg položaja. To je dolazio, kako došlo u vjerodostojnoj predaji kod Ebu Davuda i drugi, da je poslanik Lozov pio dakle vodu iz stojećeg položaja. A mi znamo da je došlo u sunnetu ono što ukazuje da je mekruh, ili možda čak i haram po Ibnu Hazmu, kako on to svata, da je zabranjeno piti, znači, ili haram je pito stojeći po njemu, dok kod uleme postoji spor da li je to mekruh ili je mubah, da je poslanik sasvim pio iz te obješene, znači mješine, i odatle bi se abdestio, kaže, pa bi da ahsene vodu, pa bi se abdestio na najpotpuniji, na najljepši način. Potom je ustao da klanja. Dalje, kada čovjek ustane po noći, lijepo mu je da koristi misvak. Da koristi misvak. Jer je došao u hadisu Huzejfe radijallahu anhu, koga bilježe Buhari i Muslim, kana nebiju sallallahu alaihi wasallame idha kame minel lejli ješusu fahu bi sivak, da bi svoja usta čistio sa misvakom kada je ustao po noći. I došlo je u hadisu Ibn Abbasa, koga bilježi Ibn Mađi, Ibn Mahmeda, kaže šejh Albani da je vjerodostojen, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bi ustao po noći, klanjao bi dva rekiata, thumma yunsarifu fe yastak, potom bi yunsarif u arapskom može značiti okrenuti se, otići, a može značiti, kad se govori o namazu, i prekinuti namaz, to jeste presalamiti. Pa bi presalamio ovdje, pa bi očistio zube sa dva, sa misvakom, pa bi nakon toga ponovo što nastavio da klanja dva rekiata. Pa je, znači, između svaka dva rekiata šta? Koristio misvak. Koristio je, znači, misvak između svaka dva rekiata. Dalje, deveta stvar koju autor spomenuo jeste, ovo je bila, znači, sedma, osma i sada je deveta, a jeste da se počne noćni namaz sa dva kratka rekiata. Da se počne, znači, noćni namaz sa dva kratka rekiata. Kako je došlo od Ajše radijallahu ta'ala anha, da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, kada je ustao po noći da klanja, klanjao bi prvo dva kratka rekiata. Klanjao bi dva kratka rekiata.
I od Ebu Horere se prenosi isto tako da je poslanik sa osvrme počinjao, znači, noćni namaz sa dva kratka rekiata. Ovo je jednostavno da čovjek, znači, da se malo razbudi, jer znamo kad čovjek ustane, kada klanja sabah namaz, znamo koliko znači da se sunnet klanja šta prije, prije farza, da se tada čovjek se razbudi. A isto tako i ovdje, znači, kada čovjek ustane, znači, pola noći, kada ustane u pola noći, onda mu dobro dođu ta dva rekiata da ga malo razbude i lakše mu je početi sa dva kratka rekiata nego da odmah stane na kijam koji je duži, tada mu je sigurno to veće, to mu je veće opterećenje. Kaže Huzejfe radijallahu anhu, klanjao sam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem jedne večeri pa je počeo sa učenjem sure Al-Baqara. Pa sam pomislio, staći će kad prouči 100. ajet, staći. Kaže, pa nije stao, nego nastavio dalje učiti. Pa sam pomislio, završit će, pa će učiniti ruku, pa nije. Pa je, kaže, počeo učiti suru An-Nisa, pa je završio suru An-Nisa, pa je počeo suru Al-Imran, pa je završio Al-Imran, pa tek onda učinio ruku. Ovo nam ukazuje da ova dva rekiata kratka prije noćnog namaza nisu šta? Obavezno. Da je poslanik sa osam nekad činio šta i suprotno tome. Evo hadisa u Zajfejde kaže, ustao je da klanja po noći, pa je klanjao šta odmah, prva dva rekiata su bila duga. To znači ovisi o čovjeku, o njegovom stanju, kako znači vidi i kako se osjeća. U svakom slučaju, to je poslanik sa osam nekad činio i čovjek gleda, znači ako ima potrebu uraditi, ako nema, može odmah klanjati duže, no međutim, uglavnom će biti lakše klanjati ako se klanjuje prvo dva kratka rekiata. Potom da se uče dove, skupinu dova je spomenuo autor i imate tamo knjizu namazu, spomenuo te dove koje su uče noćnom namazu, koje ih nećemo znači ovdje, ćemo ih ovdje ponovo spominjati. Dalje, da klanja dugo, ali ne previše dugo da sebe optereti. Znači, klanja koliko može. Bez opterećenja. Bez opterećenja, jer nije ibadet jedno večer. I nije ibadet mjesec dana, pa da čovjek prekine. Nego ibadet cijeli život. Pa kažemo, čovjek će klanjati po noći toliko da šta? Sam sebe ne optereti. Da sam sebe ne optereti. I to se razlikuje od čovjeka do čovjeka. Za nekoga je opterećenje da klanja 45 minuta. Ili pola sata. Može 10 minuta, 15. Preko toga moje opterećenje ne može. Kažemo, to je tvoja mogućnost. Klanjaj koliko možeš. A drugome neće biti opterećenje dva sahta. To se razlikuje znači od čovjeka do čovjeka. Dokaz tome da je lijepo da čovjek najveće dugo klanja jeste predaja Džabira koji je bližno muslimo s ome sahih gdje poslanik s.a.v. kaže eftalu salati tulul kanut ili tulul kunut. A tulu el kunut. Najbolji namaz je gdje se provede dugo u kunut je ovdje u stojanju. Vokumu lillahi qanitin, kako došlo u Kur'an. I pred Allahom ponizno stojite, znači, to je stojanje, ti je to kunut da doviš. Neki to tumače, to kunut, to nije kunut, to je, jer kunut je u stvari stojanje dugo, da čovjek dugo stoji u namazu. Što se tiče ovoga dugog kijama po noći, on nije uvjet, on nije šart. On nije šart. Ako hoće čovjek da ga praktikuje, može u protivnom, nije dužan. Jeste, može klanjati sa kraćim učenjem. Dalje, da čovjek lijepo uči. Kur'an lijepim glasom. Znači da, što ljepšim glasom uči Kur'an, kako je rekao uzvišenje Allah, tebara krotana, uretilil Kur'ane, tertila. Kaže Hafsa radijallahu ta'ala anha, učio bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem Kur'an po noći, pa bi uzeo jednu suru i tako bi je lijepo učio polako, znači razgovjetno, da bi je učinio da bude duža od sure koja je kraća od nje. Na primjer, učiš suru, Al-Gašije, i ona ispadne duža od sure El-Lejl, na primjer. Primjer radi. Ili učiš, učiš suru An-Nisa i ona ispadne duža od sure Al-Bekara. Zato što je šta lijepo učio i polako, znači davajući svakom harfu njegovo pravo.
Kaže Katade radijallahu anhu, pitan je Enes, kako je bilo učenje poslanika, znači kakav mu je kirajet bio, pa kaže kjane medden, čio bi bismillahirrahmanirrahim, znači dao bi medden, dao je med, odnosno dužinu tamo gdje se gdje treba da budu šta, dužine, pa bi učio, znači, dajući potpuno ili puno pravo učenju. A od Umu Seleme se prenosi, kako bileži, kako spominje Šejh Albani u svom dijelu Sahihul Džamija, mislim da ova predaja kod Ibn Kutnije u njegovom sunenu, Allah najbolje zna, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pa bi stao. Ar-Rahman, Ar-Rahim, pa bi stao. Znači stavio bi na kraju svakog šta? Ajeta. I tako je sunnet da se staje na kraju svakog ajeta. I lepo je čovjek uči da uči Kur'an melodično. O, znači ima mogućnosti, shodno svojim mogućnostima, jer je poslanik sa osnovima rekao, lej se minna, men nam je tevanne bil Kur'an, ne pripada nama, ko ne pjevuši učeći Kur'an. Jer gina je pjevanje. Pa se ne kaže, ne misli se na pjevanje, se misli šta? Da čovjek lijepo, tečno, melodično uči Kur'an, pa je poslanik sa osnovima rekao da nije od nas onaj ko ne uči tako Kur'an.